Za predstojeći vikend mnogo sportskih dešavanja. Više u prilogu koji sledi. U naredna tri dana u sportskoj hali Dragutin Tomašević imamo četiri važna sportska događaja. Već sutra, u petak 7. decembra, održava se memorialni turnir u malom fudbalu u znak sećanja na tragično nastradale sudije Mihajla Jovića i Ivana Stanisavljevića. O čemu ću vam malo više reći, jedan organizatora susreta i naši savjetni sudija Marko Racić i moj kolega i ovdje pored mene, to je Milan Miladinović, sve bivši učenici, član izvršnog odbora Fudbalskog saveza opštine Petrovac na Mlavi. Dobar dan celokupnoj sportskoj javnosti. Hvala vama što ste nas pozvali da i što ispratite kao i uvek sve aktivnosti sportske u našoj opštini. Za nas je sutra bitan dan, to je drugi po redu memorialni turnir, kako ste već najavili, posvećen tragično preminulim sudijama, mladim ljudima naše opštine. Smatramo da će to prerasti u tradiciju sigurno, sa tendencijom, znači svake godine, iz godine u godinu, napreduje u svakom smislu i drago nam je da možemo da se setimo tih ljudi i da obeležimo taj trenutak, jer oni su jako u svom kratkom životu ostavili za sebe trag u sudijskoj organizaciji opštine Petrovac na Mlavi. Pozvao bih sve građane da sutra svojim prisustvom od 18 časova u sportskoj hali u Petrovcu na Mlavi isprate ovaj događaj. Pa kao što je Milan rekao, turnir počinje sutra u petak, znači od 18 časova. Na turniru učestvuju tri ekipe, odziv sudija, delegata i sportskih radnika, predstavnika klubova je odličan. Na turniru u organizaciji će učestvovati oko 60 ljudi. Tim povodom pozivam sve građane da dođu i da isprate ovaj sportski događaj, to je memorialni turnir posvećen Ivanu i Mihajlu, našim kolegama. U subotu 8. decembra, u okviru prve Rvačke lige Srbije, prvi put u našem gradu, gledat ćemo rvačka takmičenja 5., 6. i 7. kola. Više o tome reći će nam Dejan Ajić. Dejan, izvoli. Hvala vam puno, dobar dan svim gledalcima TV Braničeva. Zadovoljstvo mi je da sam ponovo ovdje kod vas u studiju i posebno mi je zadovoljstvo da najavim nastup u prvoj Rvačkoj ligi Srbije, koja će se prvi put održati ovdje u Petrovcu na Mlavi. To je, lepo ste rekli, 5., 6. i 7. kolo, gde će se i dobiti novi prvak prve lige u Rvanju. Veliki favorit je ekipa Rvačkog kluba Kragujevac iz Kragujevca, koja je do sada neporažena u prethodnom delu takmičenja i koja očekuje se da će slaviti i ovde, ali eto i ostalih šest klubova će dati sve od sebe i pružiti maksimum da se oni što bolje plasiraju u ovom takmičenju. Takmičenje počinje u 11 časova, takođe od 13.30, odnosno od pola jedan u našoj hali, održat će se Final Four druge Rvačke lige Srbije, gde nastupaju i naši Petrovački Zmajevi i gde se nadamo dobrom Rvanju i što boljem plasmanu. Drago nam je da smo dobili ovako veliko takmičenje da se održava kod nas u Petrovcu na Mlavi. Naravno, Savez je prepoznao da se kod nas ostvaruju zapaženi rezultati u ovoj maloj sredini Rvački. Prepoznao je to, želi da razvija Rvanje u ovom delu Srbije i hvala im na tome. Još jednom, u Final Fouru učestvuju naši Rvači. Tako je. U Final Fouru učestvuju Rvači Zmajeva Petrovca na Mlavi, Rvači Rvačkog kluba Valjevac iz Valjeva, Rvačkog kluba Bačka iz Bačke Palanke i Rvačkog kluba Crvena zvezda iz Beograda. Sa početkom u 13.30 u sportskom centru Dragutin Tomašević u Petrovcu na Mlavi. I to je prilika da ovom prilikom posetimo i vidimo naše Rvače, inače, evo, Dejan će nam kaže osvajače nekih medalja. Dejan, izvoli. Pa evo, samo da navedem da prošle nedelje, prošlo vikend u stvari, učestvovali smo na velikom međunarodnom turniru u Rvanju slobodnim stilom trofej pobednika koji se održava tradicionalno u Beogradu svake 1. decembra. I postigli smo vrlo zapažen rezultat, osvojili smo dve srebrne medalje.
Rajić Miljan je ostvario 4 pobjede, od čega je pobedio hrvatskog i grčkog internacionalca i jednog momka iz Valjeva i jednog iz Beograda. U finalu je izgubio od grčkog predstavnika, dok drugi naš predstavnik, Uroš, je isto izgubio u finalu od reprezentativca Bosne i Hercegovine. Oba finala smo izgubili na poene. Tako da, stvarno, za ovaj naš mali klub osvojiti 2 srebrne medalje na takvom takmičenju, eto, to je posljednji uspjeh u nizu našeg kluba. Naravno, postoje tu još mladih momaka koji će dati sve od sebe u subotu, pokazati šta umeju na samom borilištu. Evo, da zahvalim još jednom Dejanu Rajiću i kažemo da ćemo i u buduće pratiti takmičenja Hrvatskog kluba Zmajevi. Hvala, Dejan. Hvala i vama puno i nadam se da se svi vidimo u subotu u 13:30 u hali u Petrovcu. Hvala. U nedelju 9. ovog meseca o 19 časova u okviru takmičenja prve rukometne lige Grupa Centar na igralištu, parketu sportske hale Dragutin Tomašević gostuje ekipa Sinđelića. Da se podsjetimo, Sloga je dobila 2 posljednje utakmice. Najprije dramatična utakmica, pobeđen je ekipa Radničkog iz Obrenovca, da bi naši rukometaši i u Beogradu slavili protiv druge ekipe Partizana. Ali, o svemu više govorit će Marko Bogosavljević, jedan od učesnika obe utakmice. Marko, izvoli. Najprije, kako je bilo u Beogradu? Pre svega, pozdravio bih gledalce televizije Braničevo i pozvao sve ljude, prijatelje rukometa i sporta koji mogu u nedelju od 19 časova da budu gosti u hali Dragutin Tomašević, gde ćemo igrati poslednje kolo i gde će nam biti publika dosta potrebna kako bi doneli nova 2 boda u Petrovac i zadržali to prvo mesto u jesenjem delu sezone. To je inače poslednje kolo u ovom delu. Što se utakmice u Beogradu tiče, još jedna teška utakmica protiv mlade ekipe Partizana. Mladi momci nemaju dovoljno iskustva, ne toliko iskusna ekipa koliko dobro taktički pripremljena. Trener im je isto dosta onako dobar, pomoćni trener im je, čini mi se, i čuveni reprezentativac, golmanski reprezentativni Puljezević, Nenad. Držali su se dosta dobro, mislim, rezultat je bio neizvestan do samog kraja, poslednjih par minuta je odlučilo utakmicu, golman utakmice je ovog puta bio Darko Dimitrijević, igrač utakmice. Najefikasniji u našoj ekipi bio je Danilo Milenković i Borko Đorđević, isto nekadašnji reprezentativac sa 7 pogodaka kao drugi strelac ekipe. Bez obzira na plasman, ekipa Sinđelić uopšte nije naivna. Naprimjer, oni su od Radničkog iz Obrenovca jako teško izgubili samo sa 2 gole razlike. Pa ekipa Sinđelića je dosta iskusna ekipa. Mislim, ekipa koja je prošle sezone igrala Super B ligu. Ispali su iz Super B lige u ponovo u prvu ligu Centar ovog puta. Prvi put gostuju kod nas posle te neuspešne sezone u Super ligi. Pa naravno, čeka se težak meč. Pa ćemo videti, neka bolji pobedi na terenu.